بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. سيدنا الرجل السستر، السلام عليكم. وعليكم السلام. Za večerašnju priliku ja ću vam pročitati jedan ajet iz sure Saf, zadnji ajet iz sure Saf, a koji je nastavak one teme o kojoj smo sinoć govorili. Kao što znate, sinoć smo govorili o bitci na Bedru i o žrtvi ashaba za Allahovu vjeru. E, upravo u ovom ajetu uzvišni Allah dželešanhu poziva nas na žrtvu, pa kaže sajidu billa ja i ladina amenu kunu ansar Allah, o vjernici, budite Allahovi pomagači. Kema kala Isa ibn Marijama lil havarijina men ansari ila Allah, kao što je Isa sin Marijamin kazao havarijunima, ko će od vas biti Allahov pomagač? Kalu nahnu ansar Allah, a oni svi odgovoriše, mi ćemo biti Allahovi pomagači. فَآمَنَتْ طَائِفَةٌ مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ. Pa je jedna skupina od Benu Israila vjerovala, a druga nije vjerovala. فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ. Pa smo mi oni koji su vjerovali pomogli protiv onih koji nisu vjerovali i oni postadoše pobjednici. Allah uzvišeni subhanahu wa ta'ala je svemoćan, kao što sam on za sebe kaže vahu ala kulli shay'in qadir, on je svemoćan, on sve može. On svojom moći upravlja sa svakom stvar, njegovom zakonu je da kaže budi i ono bude. E to nam dovoljno govori o Allahovoj svemoći nad nama. Ali vidite, iako on svemoćan uzvišeni zove nas i kaže o vjernici, budite Allahovi pomagači, isto kada je Allah potreban našoj pomoći. A u stvari čemu nas to Allah dželešanu poziva? Poziva nas da budemo pomagači onoga što nam je on poslao, što nam je spustio na zemlju, što nam je objavio, a to je da budemo pomagači Allahovom dinu, Allahovoj vjeri. Jer kako Allah dželešanu kaže, ako vi njega pomognete i on će vas pomoći. In tansurullaha yansurkum ve yuthabbit aqdamakum. Ako vi Allah pomognete i Allah će vas pomoći korake vaš na njegovom putu učvrstiti. A ako nas Allah uzvišeni pomogne, onda nam više ničija pomoć nije potrebna. Jer kako Allah uzvišeni kaže, stajdu billah, in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum. Ako vas Allah pomogne, nema toga ko će vas nadvladat, ko će vas pobijediti. Wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurkum min ba'di. Ako vas on bez svoje podrške ostavi, ko je taj ko će vam mimo njega pomoći? Dakle, najvažnija stvar u našim životima, braćo i sestre, jeste da budemo vjernici u Allaha dželešanu, dosljedni i dostojni vjernici u Allaha uzvišnog. A ako smo pravi vjernici, onda ćemo biti i pravi požrtvovani borci na Allahovom dželešanu putu, borci za Allahovu dželešanu vjeru. A ako smo borci za Allahovu dželešanu vjeru, Allah se obavezuje da će nas pomoći. Veke zalike haqqan alejna nunđil mu'minin, kaže Allah dželešanu, i naša je obaveza da mi pomognemo, da mi pomognemo vjeri. Inna Allaha la yansuru rusulana vel ladina amanu, kaže Allah dželešanu, Allah će sigurno pomoći vjernik, odnosno vjerovjesnike svoje i one koji sa njima vjeruju, koji sa njima vjeruju. Zato, braćo i sestre, Allah nas poziva da pomognemo njegovu vjeru da bi on pomogao nas. Vidite, na početku ovog ajeta kaže budite Allahovi pomagači. A zašto? Na kraju ajeta nam se odgovara kako Allah dželešanu kaže, pa mi pomogosmo
i mi podržasmo i dasmo pomoć onima koji su vjerovali nad onima koji nisu vjerovali i oni postavaše pobjednici. Eto, Allah nas poziva da čuvamo i da pazimo i da pomažemo njegovu vjeru, da bi nam on svoju pomoć pružio i da bismo bili pobjednici. Jer kako Allah uzvišeni kaže, وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. A ako vi budete izdržljivi na Allahovom putu, i ako budete mu tekije, odnosno bogobojazni, izvršavali što Allah traži i čuvali se onoga što Allah ne da, odnosno što je zabranio, kaže, njihove spletke vam apsolutno ništa neće moći nauditi. Jer Allahove su, braćo i sestre, vojske sve i na nebesima i na zemlji. Velillahi junudu samavati vel ard. Allahove su sve vojske i na nebesima i na zemlji. U Allahovim rukama su srca svih vladara na planeti zemaljskoj. Jer je on malikul mulk, vladar svih vladara. On sa svim pa i sa njima upravlja. Pa on okreće ljudska srca pa i vladarska srca. Ako smo mi kako treba, Allah uzvišeni će iz ljubavi zbog naše pokornosti prema njemu okrenuti srca onih koji su protiv nas. Kako Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u jednom hadisu, inna Allaha yu'ayyidu hadha al-amra walau bi rajulin fajir. Allah će ovu našu stvar pomoći pa makar i preko velikog griješnika. Pa makar i pomoć preko velikog griješnika. Dakle, Allah je taj koji upravlja sa svim, ali je na nama samo da budemo vjerenci. Kako Allah dželešanu kaže, stegu billah vela tehinu vela tahzanu. I ne brinite se i ne žalostite se. Entumul a'lamna in kuntum mu'minin. Vi ćete biti pobjednici samo ako budete mu'mini. Pa braće i sestre, ovo što se događa s muslimanima širom svijeta, šta mislite, je li to zbog toga što smo mi previše mu'mini ili što smo premalo mu'mini? Što u potpunosti prihvatamo Allahovu objavu ili što je djelimično prihvatamo, kako nas Allah u Kur'anu pita, fe tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. A zar ćete vi u dio knjige vjerovat, a u dio ne vjerovat? Dakle, što nam se sviđa uzimat i slijedit, a što nam se ne sviđa ostavljat. I Allah je objavio svoju knjigu da bismo mi svoj život organizirali i upravljali sprem njom, a neki to hoće tako pa da Allahovu objavu i Allahovu vjeru prilagođavaju našim standardima i našim načinima života. Pa evo sve više govore pakistanski islam, bosanski islam, arapski islam, turski islam, perzijski islam i tako dalje i tako dalje. Islam je jedan, braćo i sestre. I svi oni koji su izgovorili kelime i šahadat, dužni su da organiziraju i upravljaju svoje živote sprem tog univerzalnom Allahovom dželešanu objavu. Molim uzvišnog Allaha dželešanu da nas učini istinskim pomagačima njegovog dina i molim uzvišnog Allaha dželešanu da nam ne da preseljenje sa ovog svijeta na budući dok ne vidimo trijumf njegove vjere, inša Allah. Kulu kavli hada, vestagfirullah, vi barakum, assalamu alaikum.